U najnovijem broju Zlatiborskih vesti nalaze se izveštaji sa najznačajnijih događaja u opštini Čajetina tokom februara meseca. Na prvim stranama biltena nalazi se intervju sa predsednikom opštine Čajetina Milanom Stamatovićem, koji je govorio o planu uređenja novih vodozahvata za potrebe Zlatiboraca i sve brojnijih gostiju najlepše srpske planine. Potom se može pročitati intervju sa predsednikom Skupštine opštine Čajetina Arsenom Đurićem, koji je najavio nove parkinge, podzemne garaže i velika ulaganja u infrastrukturu u 2021. godini. Naslovom za sigurnu sutrašnjicu naslovljen je tekst o izazovima sa kojim se susreće javno-komunalno preduzeće Zlatibor, iz kog su najavljeni novi i veliki projekti kako na širenju kanalizacione i vodovodne mreže, tako i na poboljšanju kvaliteta vode. Na narednim stranicama biltena nalazi se izveštaj o radu i planovima komunalnog javnog preduzeća Zlatibor, kao i o izgradnji poslovnog objekta na Zlatiboru. Kada je u pitanju turizam, u biltenu opštine Čajetina nalazi se i tekst o posećenosti Zlatibora tokom praznika, kada je na ovoj planini boravilo više od 30.000 posetilaca dnevno, kao i tekst o radu gondole kojem se za nešto više od mesec dana vozilo preko 35.000 ljudi. Od aktuelnosti izdvojen je početak rada prvog mlekomata u Srbiji upravo u opštini Čajetina, a u rubrici Drugi o nama nalazi se tekst Miloša Lazića o boravku na Zlatiboru i prirodnim lepotama koje su ga opčinile. U ovom broju Zlatiborskih vesti najavljeno je skoro otvaranje vrtića u Ljubišu i predstavljeni su radovi na obnovi hrama Svetog Arhangela Gavrila u Čajetini. Na stranicama posvećenim školstvu nalazi se tekst o ugostiteljsko-turističkoj školi iz Čajetine i osnovnoj školi Dimitrije Tucović, koja je učestvovala u projektu Igrajmo zajedno, učimo zajedno i u projektu Svaka limenka se računa. U rubrici Velikani naše kraja zasluženo je mesto zauzela priča o Ljubivoju Rušumoviću, a kada je u pitanju rubrika Ljudi i događaj iz Zlatiborskog kraja, čitaoci mogu pročitati tekst o porodici Gugić koja je pokrenula sopstveni posao i otvorila pekaru i kafanu, a uspešno vodi i poljoprivredno gazdinstvo. U nastavku iste rubrike nalazi se priča o Mirku Mijailoviću iz Gostilja, koji se vratio u svoje selo gde se sada bavi proizvodnjom sira. Na narednim stranicama nalazi se tekst o doktoru Aleksandru Bokarevu, prvom sreskom lekaru Zlatibora, a potom i tekst posvećen sportskim i kulturnim dešavanjima u opštini Čajetina u vreme pandemije koronavirusa, u kom je najavljen festival Deca među narcisima koji će biti održan od 20. do 22. maja. Od sportskih aktivnosti u ovom broju Zlatiborskih vesti izdvojena je akcija u selu Stublo u organizaciji planinarskog društva Aleksandar Đavović, kao i rezultati streličarskog kluba Zlatiborac na turniru u Nišu. Potom sledi tekst o košarkašima Zlatibora, a nakon toga i o fudbalerima istoimenog kluba koji je prekinuo saradnju sa trenerom Njegušem, na čije mesto je postavljen iskusni Ljubomir Ristovski.